Bosna i Hercegovina treba ubrzati proces evropskih integracija bez obzira što je ovo izborna godina. Jednoglasni su međunarodni predstavnici u našoj zemlji. Jedno od jasno naglašenih pitanja su granice. Strategija naglašava oblasti kao što su regionalna saradnja, uključujući i komponentu pomirenja, a također je vrlo jasno navedeno da je potrebno riješiti sva neriješena pogranična pitanja. Evropska unija ne želi da uvozi bilo kakva neriješena pitanja oko granica. Naredni mjeseci bit će ključni za sve zemlje Zapadnog Balkana, posebno za Bosnu i Hercegovinu. Ambasadorica zemlje koja predsjedava Evropom podsjetila je na slogan bugarskog predsjedavanja Unijom "Zajedno smo jači", koji odražava samu suštinu Evrope. Sada je na političkim liderima i građanima Zapadnog Balkana da rade na ubrzavanju procesa pridruživanja te regije Evropskoj uniji. Dozvolite da napomenem da je to proces koji se temelji na ostvarenim rezultatima, tako da svaka zemlja koja ubrza i aktivno radi može bez prepreka napredovati. Kraj mjeseca u posjetu Bosni i Hercegovini dolazi predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker, visoka predstavnica za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Federica Mogherini i komesar za pregovore i proširenje Johannes Hahn. Tom prilikom će prema riječima Wigemarka istaknuti tri bitne stvari i poslati važne poruke. Prvo, pozdravit će završavanje aktivnosti na izradi odgovora na upitnik, kao i značajne reformske mjere okončane najvećim dijelom krajem prošle godine. Druga njihova poruka bit će da sa svim aktivnostima treba i nastaviti, jer iako je ova godina izborna, nema izgovora za bilo kakvo opuštanje. Treća poruka će glasiti da je potrebno intenzivirati regionalnu saradnju. U Sofiji će u maju biti održan summit Evropske unije posvećen Zapadnom Balkanu, čiji će fokus biti na unapređenju napora u procesu eurointegracija, dok će rezultati zavisiti od pojedinačnih napora zemalja. Iako se napominje da rokove ne treba isticati kada je riječ o Bosni i Hercegovini, onda treba napomenuti da naša zemlja na evropskom putu nije skoro ni jedan korak ispoštovala.